Na 11. sednici Skupštine grada odbornici usvojili izmenu odluke oko statuta grada, usvojeni i statuti javnih i komunalnih preduzeća. Izmene poreskih zakona kojima je smanjen porez na zarade i povećana stopa doprinosa za penzijsko osiguranje neće doneti uštede privrednicima, ocenjuju u regionalnoj privrednoj komori. Subotički gerontološki centar predstavlja najbolji primjer u praksi korištenja sredstava iz IPA fondova, tvrdi pomoćnik pokrajinskog sekretara za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju Tomislav Bogunović. Sljedeće godine trebalo bi da počne da se primjenjuje zakon o upotrebi znakovnog jezika, kojim se između ostalog utvrđuje ostvarivanje prava gluvih osoba na upotrebu znakovnog jezika. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko televizije. Na 11. sednici Skupštine grada odbornici su usvojili izmenu odluke oko statuta grada. Usvojen je i plan detaljne regulacije za regulaciju gradske saobraćajnice prvog reda, poveza Senčanskog puta i ulice Đorđa Natoševića. Usvojene su i statuti javnih i komunalnih preduzeća. Nakon rasprave o stanju i dugovanjima u preduzeću Čistoća za VD direktora izabran je Josip Kovač Striko, a za preduzeće Stadion Miroslav Proročić. Odbornici su izabrali i nove članove Komisije za planove. Rasprava se povela oko usvajanja odluke o izmjenama i dopunama statuta grada. Odbornici su tražili da se tačno kaže na koji će način biti birani članovi Saveta za međunacionalne odnose. Nakon pauze koja je određena radi usaglašavanja odborničkih grupa, dogovoreno je da se usvoji statut i da će svaka odbornička grupa predložiti po jednog člana za Savet. Da sada donosimo samo promjenu statuta koje definiše postavljanje tog saveta, a da odluku o formiranju saveta napravimo na taj način da predstavnike Srba, u kom broju ne znam tačno, kada bude upoređen broj sa popisom iz 2011. godine, odrede odbornici međusobno jednim glasanjem, s tim da nijedna odbornička grupa ne može imati dva člana tog saveta, i mislim da je to nešto krajnje korektno, jer taj savet zapravo svoje odluke donosi konsenzusom i nema potrebe za nikakvim preglasavanjima. Član gradskog veća zadužen za investicije predstavio je strategiju lokalnog održivog razvoja. Primjedbe na tekst strategije imali su odbornici Srpske napredne stranke. Dojučerašnji odbornik Demokratske stranke Srbije, a sada odbornik Srpske napredne stranke, Aleksandar Grubor je rekao da tekst strategije ima mnogo propusta i da pokazuje neznanje. Radmilo Todosijević je istakao da je dobro što je u pitanju živi dokument koji je podložan promjenama. Pozdravljamo tu fleksibilnost koja je i autonomna, ali i nameravana, i sigurno ćemo učiniti napor da odbornici Srpske napredne stranke i ljudi koji se bave tim pitanjima iz naše stranke na jedan pozitivan doprinos na njenom dorađivanju, poboljšanju, pogotovo što je takav stav i zauzet da to nije nešto večno, što ne podleže promjenama, naprotiv, promjene su poželjne i nadam se da će biti kvalitetne. Vesna Berta je izabrana za zamjenicu predsjednice Skupštine grada umjesto Veljka Vojnića. Usvojena je odluka o proglašenju zaštićenog područja spomenika prirode stabala hrasta lužnjaka na Paliću. Izmjene poreskih zakona kojima je smanjen porez na zarade, a povećana stopa doprinosa za penzijsko osiguranje, neće doneti uštede privrednicima, ocenjuju u regionalnoj privrednoj komori Subotica. Prema mišljenju čelnika komore, ključ efikasnijeg punjenja budžeta jeste veća kontrola. Ako privreda neće imati uštede, lokalne samouprave će imati ozbiljan minus, gde će Subotica u ovoj godini imati 260 miliona dinara manje u budžetu do kraja godine, a u perspektivi taj manjak na osnovu izmena zakona iznosit će 450 miliona dinara godišnje. Izmene i dopune šest poreskih zakona koje su juče usvojene u Skupštini Srbije, iako nisu bile na dnevnom redu, bile su tema razgovora članova Upravnog odbora Regionalne privredne komore Subotica. U izjavi novinarima sekretar komore osvrnuo se na izmene zakona o porezu na dohodak građana u delu koji se odnosi sa jedne strane na smanjenje poreza na zarade sa dosadašnjih 12% na 10%, a sa druge strane na povećanje neoporezivog dela zarade na 11.000, kao i izmene koje se odnose na povećanje izdvajanja dohodaka
doprinosa za obavezno penzijsko osiguranje, odnosno stopa doprinosa za obavezno penzijsko osiguranje koja je povećana sa 22 na 24%. Prema njegovoj oceni, ove mere privrednicima neće doneti nikakve uštede. U matematici kod preračuna nema tu ušteda, to je isto. Što se tiče privrednika, to je isto, jer u matematici, pošto je zajednička stopa kada se radi taj obračun, znači tu nema da kaže, e sad zbog smanjenja sam nešto dobio. Ne, to što je uzeto od poreza, vraćeno je, odnosno dato je penzionom fondu i praktično onaj ko plaća njemu je, ako ne kreće rečeno, sve jedno, on plaća otprilike isti iznos. Sličnu ocenu izneo je i predsjednik komore, koji je sličnim rečima prokomentarisao i efekte zakona o ograničavanju rokova plaćanja. Znači, i dalje će imati ogromna masa onih koji plaćaju i normalno ogromna masa onih koji ne plaćaju. Jer dokle god nema redovne kontrole naplate, znači da ne budem grub, ali moram biti istiniti, realan, dok ne bude nešto slično SDK, mi ćemo uvijek da lutamo od nemilog do nedraga. Onaj koji je bio savjestan, on je bio savjestan i prije i nije ga trebalo ćerati. Onaj ko je korporativno odgovoran, on je to radio i prije. Sada niko živi ne zna da li je na vrijeme plaćeno ili nije na vrijeme plaćeno i da li je na vrijeme plaćen porez ili nije plaćen porez. Izmjene zakona možda neće doneti uštede privrednicima, ali će zato smanjiti gradske kase u lokalnim samoupravama. S obzirom da su smanjeni porezi na zarade, od kojih 80% ide u lokalne budžete, u Subotičkoj lokalnoj samoupravi su izračunali da će samo u ovoj godini gradska kasa biti manja za 260 miliona dinara, dok će na godišnjem nivou taj manjak iznositi čitavih 450 miliona dinara. Članovi udruženja Solidarnost razgovarali su sa gradonačelnikom Subotice Modestom Dulićem na temu reindustrializacije u Subotici, o tome ko šta treba da uradi na revitalizaciji proizvodnje u Severu, Mladosti i Azotari. Dogovoreno je da gradonačelnik Subotice MUP-u, Policijskoj upravi Subotica i Osnovnom javnom tužilaštvu u Subotici uputi zahtev da se gradskoj upravi dostavi informacije o tome šta je urađeno po krivičnim prijavama udruženja građana Subotice Solidarnost za Sever, Mladost i zatraži da se što hitnije reše ovi predmeti. Solidarnost smatra da se na ovaj način ne narušava nezavisnost u radu ovih državnih organa, nego da se podstiče njihova aktivnost na zaštiti državne svojine i da se stvore uslovi za zapošljavanje većeg broja radnika, u ove tri firme njih oko 1000. Kao drugi zadatak dogovoreno je da Solidarnost sačini polazne osnove za reindustrializaciju pomenute tri firme po fazama i da ga prezentuje organima samouprave grada Subotica. Realizacija tog plana bio bi jedan od vidova praktične primjene strategije održivog razvoja Subotice do 2022. godine, čiji sastavni deo je i reindustrializacija. Solidarnost je također dostavio predlog da park i trg ispred sportsko-rekreativnog centra Prozivka, odnosno novog bazena, dobiju ime Plato Verice Barać, koja je bila predsjednica Komisije za borbu protiv korupcije. Ovaj predlog dat je imajući u vidu da je mesna zajednica Prozivka većinom radničko naselje, za čije se interese ova hrabra žena i beskompromisni borac do kraja života borila. Ministarstvo financija i privrede saopštilo je da se nastavlja pojačana kontrola svih lokacija u Srbiji na kojima se obavlja nelegalan promet rezanog duvana. Dodaje se da su propisane kazne za tu vrstu prekršaja do 150.000 dinara. U saopštenju se podsjeća da je od početka akcije na suzbijanju nelegalnog prometa rezanog duvana oduzeto ukupno 1077 kg rezanog duvana, 2659 kutija filter papira za cigarete i 287 komada mašinica za savijanje cigareta. Protiv 104 lica podnete su prekršajne prijave, a kako se naglašava, protiv 13 lica nadležnim tužilaštvima podnete su krivične prijave za krivična dela nedozvoljena trgovina i krivično delo nedozvoljenog skladištenja robe. Za navedena krivična dela zaprećena kazna zatvora je od 3 mjeseca do 5 godina. A u Subotičkom gerontološkom centru održan je zvaničan sastanak predstavnika Vlade Republike Srpske, Ministarstva porodice, omladine i sporta i Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju. Cilj dvodnevne posete delegacije Republike Srpske je razmjena iskustava i primjera dobre prakse u sistemu socijalne zaštite. Domaćin sastanka, gerontološki centar po ocjeni gostiju, najuspješniji je primjer kvalitetne brige o najstarijima kao i korištenja sredstava iz IPA fondova.
Tokom dvodnevne posete, predstavnici Ministarstva porodice, omladine i sporta Republike Srpske obišli su Dom za decu Kolevka i Gerontološki centar kako bi kroz primere dobre prakse poboljšali rad sa najmlađim i najstarijim korisnicima socijalnih ustanova. Goste iz Republike Srpske posebno je zadivilo funkcionisanje sistema zdravstvenih usluga u okviru ustanova socijalne zaštite. Sistem sam rada i sa korisnicima nepokretnim i pokretnim vidljiv kroz niz radionica koje smo danas vidjeli, pristup osoblja, jer kada smo obilazili, oni njih doživljavaju, mislim na medicinsko osoblje, kao članove svoje porodice. Naravno, i to je, ovo se sad digresiju pravim, odnosi također na taj sistem zdravstvene usluga koje pružaju u sistemu socijalne zaštite. Gerontološki centar već godinama ostvaruje uspešnu saradnju sa socijalnim ustanovama iz Republike Srpske, u čemu prednjači saradnja sa Domom za stare iz Trebinja. Uz pomoć donacije Kraljevine Španije, ovaj dom za stare učinio je mnogo na dostizanju energetske efikasnosti, koja je cilj Subotičkom gerontološkom centru. Upravo u Trebinju, zahvaljujući donaciji Kraljevine Španije, se montira jedna faktički fabrika za proizvodnju struje kojim oni ulaze u energetski sistem Republike Srpske. Za nas to veoma interesantno i mi ćemo veoma brzo otići u Trebinje da vidimo kako to funkcioniše, jer mislimo da je to pravi put u stvari kako bismo mogli i mi da funkcionišemo. Dakle, to je jedan veoma interesantan projekat i mi ćemo ga prekopirati na našoj teritoriji koliko to bude bilo moguće. Pomoćnik pokrajinskog sekretara za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju Tomislav Bogunović istakao je da Subotički gerontološki centar predstavlja najbolji primer u praksi korišćenja sredstava iz IPA fondova, koje bi trebalo da slede i ostali domovi za stare, kojih je u Vojvodini 27. Generalno, sastanak koji organizujemo kod nas u izvršnom veću je taj koji im pokazuje na koji način i gde. Svi oni konkurišu, dobijaju, evo sad konkretno u Starom Lecu ide jedan projekat sa austrijskom ambasadom, imamo projekte koji idu sa Bačkom Palankom preko granične saradnje s Hrvatskom, imamo projekte u Pančevu, imamo projekte u Vrsu, znači svi oni se trude da iz svojih delova, znači koliko mogu, ali kažem, gerontološki centar Subotica prednjači u tome, ima dobru ekipu, dobar tim, ali onu što je najvažnije, veliku podršku grada Subotice. Gosti iz Republike Srpske obišli su i Dom za decu Kolevka, u kojoj su smeštena deca sa smetnjama u psihofizičkom razvoju ne samo iz naše zemlje, nego iz Crne Gore i Republike Srpske. Sljedeće godine trebalo bi da počne da se primenjuje zakon o upotrebi znakovnog jezika, kojim se između ostalog utvrđuje ostvarivanje prava gluvih osoba na upotrebu znakovnog jezika u postupcima pred organima javne vlasti, u oblasti radnih odnosa, vaspitanja i obrazovanja, zdravstvene i socijalne zaštite, informisanja, kao i prekršaji za povredu obaveza propisanih ovim zakonom. U Plavoj sali Gradske kuće u organizaciji grada Subotica na inicijativu Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalne politike organizovan je okrugli sto na temu Nacrt zakona o upotrebi znakovnog jezika, pred kojem su, pored predstavnika grada i resornog ministarstva, prisustvovali i predstavnici obrazovnih i zdravstvenih ustanova, kao i organizacija koje se bave slušno oštećenim licima. Grad Subotica je organizovao u Plavoj sali Gradske kuće okrugli sto na temu Nacrt zakona o upotrebi znakovnog jezika na inicijativu Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalne politike, Sektora za zaštitu osoba sa invaliditetom. Na razgovor su pozvani predstavnici obrazovnih i zdravstvenih ustanova grada, kao i organizacije koje se bave slušno oštećenim licima, kako bi iznali svoje primedbe i predloge na nacrt zakona. Zakon bi trebao da počne da se primenjuje od sledeće godine, a i u školama bi trebao da počne od 2014. 2015. Znači da deca imaju pravo da slušaju nastavu na znakovnom jeziku. Ministarstvo rada, zapošljavanja i socijalne politike već nekoliko godina aktivno sarađuje sa Savezom gluvih i nagluvih Srbije na izradi zakona o upotrebi znakovnog jezika. Jezik je najpre standardizovan, a već nekoliko godina na teritoriji cele Srbije rade kancelarije za znakovne tumače. Subotica je inače poznata kao grad već godinama i mi u ministarstvu jako dobro sarađujemo i sa lokalnom samoupravom u Subotici i sa organizacijama civilnog društva, posebno one koje sprovode programe u cilju zaštite osoba sa invaliditetom, i zato nam je važno da čujemo i glas Subotice koji se tiče ovog zakona. Primenom zakona o upotrebi znakovnog jezika, između ostalog, obavezaće se javne službe da gluvim i nagluvim osobama omoguće u svojim ustanovama usluge tumača za znakovni jezik, kao i predškolske ustanove i osnovne škole, koje će morati da obezbede deci koje su gluva učenje znakovnog jezika. Nacrtom zakona se reguliše i upotreba znakovnog jezika u oblasti radnih odnosa, zdravstvene i socijalne zaštite, kao i oslobađanje od obaveze plaćanja troškova tumačenja. 20.
Godina sa vama. UEKO. UEKO 5. juna proslavlja 20 godina postojanja. Za ove dve decenije naša kuća izrasla je u respektabilan i uticajan medij koji predstavlja jedan od najvažnijih stubova informisanja u našem gradu. Informacije koje se plasiraju putem radija, televizije i interneta su i prema istraživanjima relevantnih domaćih i stranih kompanija od velikog poverenja građana i predstavljaju primjer objektivnog, tačnog i pravovremenog informisanja. Poverenje koje ste nam ukazali trudit ćemo se da sačuvamo i u narednim godinama u cilju zaštite kako profesije, tako i prava na informisanje. Pa prve informacije iz grada, iza grada. Ja bar mislim to. Dosta sam stekao utisak da je jedna, bar na nivou lokala, od boljih televizija. I da samo tako nazve. Posebno mi se sviđa ova samra taj emisija Vlado, kako mislim da se Vlado zove, što vodi. Izuzetno me podsjeća na moje mladalačke dane, ta muzika. I tako da imaju program i ovaj nov novinar Olman. I on mi je isto oduševio me jako sa njegovim programom i ubacivanjem tih tako emisija. Pinteru svaka čast na ovoj televiziji. A mnogo znači Subotička realna stanica, čujemo sve što želimo o gradu i o dešavanjima u gradu, objektivno, sviđaju mi se sve emisije. Moja žena zna tačno kad su dnevnici, 3-4 puta. Treći međunarodni susret Old Timer vozila, kolo igra, tamburica svira u organizaciji Međunarodnog Old Timer kluba Subotica uz podršku grada Subotice održat će se od sutra do nedelje na nekoliko lokacija. Na susretu će biti prikazano oko 40 vozila iz perioda od 1922. do 1970. godine, a učesnici dolaze iz Srbije, Mađarske, Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Makedonije. Izložbe će biti održane 1. juna u centru Tavankuta od 11 do 14 časova, a istog dana i na prozivci kod bazena od 18 do 20 časova. Drugog dana izložbe, 2. juna, od 9 do 11 časova i 45 minuta, izložba se seli na radijalac kod česme Olimpijaca od 12 do 15 časova na veliku terasu na Paliću, gdje će susret zvanično biti završen. Dolaze iz Mađarske automobili, znači Buici i Chevroleti iz 1922. 24. 28. 30. godine i iz Laktaša dolazi jedan gospodin sa Dodgeom kabrioletom iz 1922. godine koji je isto naš član. Negde oko 70% učesnika su članovi ovog kluba. I oni u neku ruku imaju neku obavezu da dođu ovdje da prikažu građanima vozila, osim što su oni članovi i nekog drugog kluba. Znači, evo, to je otprilike što će biti od tih vozila koja vas interesuje. Biće Mercedesa 170, to su Mercedes iz 43. godine, koji se proizvodili do 53. godine, iz Citroena starih, Opela iz 50. i 60. godina, mislim, i motocikala će biti isto, starih motocikala. Volonterski kultur klub Fondacije Danilo Kiš organizuje sutra celodnevnu prodajnu izložbu umetničkih rukotvorina pod nazivom Art Kvart 4 u parku Ferenca Rajhla u periodu od 10 do 20 časova. Prodajna izložba je namenjena svima koji na ovaj način žele da predstave svoje radove. U ponudi će se naći nakit, predmeti nastali tehnikom pustovanja, slike, ukrasne kutije, originalne jastučnice, torbice, grnčarija kao i unikatne majice. Na javni poziv, koji je bio raspisan do 27. maja ove godine, odazvalo se 18 izlagača iz Subotice i okoline. U slučaju kiše, Art Kvart će biti preseljen u omladinski klub Skladište, odnosno u zgradu Jadran. Zbog radova na mreži sutra struje neće biti od 9 do 12 časova u Totovom selu u ulici Petefi Šandora sa okolinom. A sutra od 8 do 11 časova neće biti vode u delu Zetske ulice na potezu od Partizanskih baza do Heroja Pinkija, u delu ulice Heroja Pinkija od Zetske do Tesline, u delu Partizanskih baza od Tesline do Zetske, u Pesničkoj i ulici Geze Čata. Razlog prekida su radovi na vodovodnoj mreži, saopštili su iz vodovoda. Slede minuti posvećeni sportu. Rukometaše Spartak Vojputa još dva boda dele od željenog cilja, ulaska u Superligu. U hali sportova subotički rukometaši više nego ubedljivo savladali su ekipu Mokre Gore rezultatom 33-16 i tako se revanširali gostima za poraz u Zubinom Potoku. Samo su u prvih 10 minuta gosti uspeli da pariraju domaćim rukometašima kada su imali jedino vođstvo na utakmici 4-5.
Rukometaši Sparta koje puta su tada zaigrali angažovanije i čvršće u odbrani i napravili seriju od 10-1. I tada je pitanje pobednika praktično bilo rešeno. Mislim danas da smo pokazali da smo tim, da smo rasporedili i snagu i golove i igru i da ova igra jeste naša prepoznatljiva igra, brza, polu, kontre, kontre. Nadam se da ćemo nastaviti tako. Ulazak u Superligu je blizu. Teoretski još nismo ušli, sa dva boda sigurno smo ušli. Tražimo još dva boda, pa tamo je to 15. juna da slavimo ulazak u Superligu i do godine da klub opstane, odnosno do kraja u Superligaškom društvu. Ništa se nije promenilo ni u drugom poluvremenu. Ekipa Mokre Gore nije mogla da se vrati u meč, pored raspoloženih napadača domaće ekipe. Kontra i dalje bila najubojitije oružje Putara, koji su nemilosrdno punili mrežu gostiju. Seriju golova imao je Armin Kaltak, a posle nje su domaći vodili sa 24-11. Uveo je tada Branislav Zeljković i mlađe snage u igru, a dobijenu šansu najbolje iskoristio Janjić, koji je do kraja meča postigao 4 gola. Najefikasniji u domaćoj ekipi bio je Petar Papić sa 6 postignutih golova. Mi smo ovu utakmicu uspeli da otvorimo rezultatski dobro, da sa par naših kontranapada i požutvani dobre igre u odbrani postignemo par lakih golova i odlepimo se na 9 razlike, što nam je donelo mirni meč do kraja. Uspeli smo da savladamo ekipu Mokre Gore koja je dobar protivnik, oni su nas i savladali u ovoj mini ligi tamo na njihovom terenu i morali smo da im se revanširamo na poraz na prelep način. 4 kola pre kraja rukometaši Sparta koje puta nalaze se na prvom mestu sa 14 osvojenih bodova, slede Baski i Morava sa po 10. Subotičani u sledećem kolu gostuju ekipi Planinke, nakon toga su slobodni. Sledi gostovanje u Novom Pazaru, dok će u posljednjem kolu koje se igra 15. juna u hali sportova dočekati ekipu Morave i najverovatnije na domaćem terenu sa svojom publikom proslaviti ulazak u Superligu. Goran Ilić, nekadašnji trener muškog odbojkaškog kluba Spartak, posle 3 meseca boravka u Emiratima gde je trenirao muški odbojkaški klub Benjasi, sa kojim je uspeo da osvoji kup, trofej koji je klub čekao punih 10 godina, posetio je sportsku redakciju naše medijske kuće i preneo nam svoje iskustva sa dalekog istoka. Prvo mi je drago što sam ponovo ovde, kažem, sve neka moja karijera subotičkog trenera je vezana za ovaj studio i za Jueko radio, prva posle toga za Jueko televiziju, tako da zaista imam lepu saradnju sa vama svima i vama mlađim novinarima i onim starijim, uslovno rečeno. Pa ništa, ja sam evo već 3 meseca proveo u Emiratima u Abu Dhabiju, vodio sam Benjasi klub, to je jedan od, rekao bih, najvećih klubova u Emiratima od bojkaškim sa jednom dobrom tradicijom, ali bez nekih rezultata zadnjih 10 godina. Ono što je, da što sam ja otišao tamo, jer su moji neki bivši igrači došli na neka rukovodeća mesta u tom klubu, ja sam već radio u Emiratima u Al Ahli iz Dubaja i onda su ljudi me pozvali da nešto napravimo u ova 3 meseca, da probamo da od ta dva kupa osvojimo i jedan. Ja sam otišao u martu, doveo sam, što mi je jako dobar potez, isplatio se našeg jednog dobrog igrača Vladimira Jekića, koji je od bojkaškoj javnosti dosta poznat, ali smo ga malo i svi zaboravili u Srbiji, koji igra već 6 godina na polju, igra u Turskoj, Argentini. I uspeli smo da u tom jednom kupu koji smo igrali, jer je drugi bio otkazan zbog pripreme reprezentacije, da osvojimo, eto, baš 24. naveče, osvojimo Šeh Zajedov kup, što je za njih jedan veliki rezultat za sve nas u klubu i zaista jedno veliko veselje celog Abu Dhabija posle tog kupa sa nošenjem pehara, nošenjem trenera i igrača oko stadiona fudbalskog i zaista jednog velikog veselja čitavu noć čitavog Abu Dhabija. Sutra nas posle sunčanog jutra očekuje na oblačenje sa kišom. Duvaće slab jugozapadni vetar. Minimalna temperatura 9, a maksimalna dnevna 17 stepeni Celzijusovih. Vlažnost vazduha 77%. Biometeorološka situacija će i dalje nepovoljno uticati na srčane i hronične bolesnike, pa im se preporučuje adekvatno odevanje i da uzimaju redovne terapije. Od meteoropasih reakcija moguća nervoza, neraspoloženje i bolovi u zglobovima i kostima. Neophodna pažnja u saobraćaju. Sledi kratko podsjećanje na vesti dana. Na 11. sednici Skupštine grada odbornici usvojili izmenu odluke oko statuta grada, usvojeni i statuti javnih i komunalnih preduzeća. Izmene poreskih zakona kojima je smanjen porez na zarade i povećana stopa doprinosa za penzijsko osiguranje neće doneti uštede privrednicima, ocenjuju u regionalnoj privrednoj komori.
Subotički gerontološki centar predstavlja najbolji primjer u praksi korištenja sredstava iz IPA fondova, tvrdi pomoćnik pokrajinskog sekretara za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju Tomislav Bogunović. Sljedeće godine trebalo bi da počne da se primjenjuje zakon o upotrebi znakovnog jezika, kojim se između ostalog utvrđuje ostvarivanje prava gluvih osoba na upotrebu znakovnog jezika. Bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka i u Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer uz naš program.